Za Petrinju imamo par projekata koje smo stavili u izložbu, vidi se u katalogu. Oni su većinom zapravo su postratni, znači poslije 45. znači u razdoblju socijalizma i treba zapravo naglasiti da je ovo zapravo prvi dio izložbe. Drugi dio će biti koji će se odnositi na pojedinačne projekte, ali pošto je bio obim građe bio dosta velik, prvi dio izložbe se zapravo odnosi na urbanizam i recimo neka infrastrukturu, ne? Tako što se tiče urbanizma, imamo vezano za Petrinju prvi urbanistički plan iz 70. godina, iako se u urbanizmu zapravo i prostornim planovima počelo pričati već 50-ih onim klasičnim, onim modernim tipom urbanističkih planova. Imamo nešto najnoviji recimo projekt je onaj Vrtnog grada, znači to je prostor koji je u Petrinji na kojem se danas nalazi veteranski centar i šire područje zapravo Brezija, ne, koji je trebao biti preuređen u skroz novi kvartal koji je zapravo projekt kao takav je propao. Zatim imamo projekt kupališne zone iz 50. godina koji je isto danas djelomično zaživio, ali naravno nije u potpunosti u skladu s tim projektom. I imamo projekt takozvanog Slatine, jel? Ali Slatine kao radničkog naselja ljudi koji su radili u željezari, ne? Znači željezara se širila, prvi kvartovi su nastali u okolo tvornice, a kasnije 70. godina se željeli su zapravo proširiti ta radnička naselja, pa jedna od ideja bila da se na prostoru Slatine, petrinskog naselja, napravi skroz novi kvart, ne? Nova četvrt, jel? I tako je, jedan most preko Petrinjca. Dio Petrinjca zapravo našeg nasipa koji je najduži zapravo prostor gdje nema nikakvog prijelaza, ne? Koji je trebao zapravo mostni sapunarnik koji je trebao biti između današnjeg Mladosti, odnosno igrališta nogometnog i nekada, odnosno sapunari ili naselja Veljka Vlahovića u socijalizmu, jel?